وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. Od Osmana ibn Afana radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: najbolji od vas su oni koji nauče Kur'an i njemu druge podučavaju.